U toku su tri javna poziva Ministarstva privrede za dodelu bespovratnih sredstava. Za početnike u poslovanju, program za razvojne projekte namenjen privrednim subjektima koji posluju duže od 2 godine i program Evropska unija i Srbija oprema za privredu namenjen mikro i malim preduzećima za nabavku opreme. Ovi programi su koncipirani tako da pored bespovratnog dela koji iznosi od 20, 25, 30 ili 35% zavisno od programa mogu da dobiju i veoma povoljne kredite. Ostatak se otplaćuje na 5 godina pod veoma povoljnim uslovima kada su u pitanju program Ministarstva privrede i Fonda za razvoj. Tu je kamatna stopa od 1 do 2% godišnje. Ima grace perioda kada je u pitanju ovaj program EU i Srbije oprema za privredu. Kamatne stope su takođe veoma povoljne. On se sprovodi u saradnji sa odabranim poslovnim bankama i također ima grace perioda od 6 meseci. Programi omogućavaju nabavku nove opreme, ali obuhvataju i druge načine unapređenja poslovanja. Mogu da se iskoriste i za kupovinu i izgradnju proizvodnog, odnosno poslovnog prostora. Također jedan deo može se iskoristiti za obrtna sredstva, odnosno za nabavku sirovina, repromaterijala, za plaćanje zaposlenih, komunalnih troškova. Tako da su, da kažem, sveobuhvatni, mogu da pruže podršku svim privrednim subjektima koji imaju određene poslovne ideje za proširenje kapaciteta u proizvodnji ili imaju namere da proširuju tržište, da uvode nove proizvode. U toku je i javni poziv za besplatnu nefinansijsku podršku, odnosno mentoring, uslugu koja je namenjena mikro, malim i srednjim privrednim društvima, preduzetnicima i zadrugama čija je delatnost proizvodnja, prerada ili zanatske usluge, a koji su u kritičnom trenutku za dalji razvoj ili opstanak na tržištu. Informacije o svim programima dostupne su i na sajtu Razvojne agencije Srbije, a zainteresovani mogu da se informišu i u Kancelariji Regionalne razvojne agencije Jug u Pirotu.